Multimedijalni web portal radiobijelopolje.me. Aktuelnosti iz Bijelog Polja, Crne Gore, regiona i svijeta. radiobijelopolje.me. Projekat koji realizuje Centar za demokratsku tranziciju, nevladina organizacija uz podršku Američke ambasade u Podgorici, a čiji je cilj objektivno, argumentovano informisanje građana o NATO integracijama. Tema ovog današnjeg infopunkta je odnos parlamentarnih partija, odnosno parlamenta prema NATO integracijama Crne Gore. Dakle, došli smo sa građanima da podijelimo informacije o tome ko podržava, ko se protivi, zašto se protivi. Tu su sa nama i neki predstavnici partije i neki poslanici. Krenuli smo iz Bijelog Polja, iduće sedmice u Sremskom Herceg-Novom, nakon toga u Nikšiću. Osim što se trudimo da damo odgovore građanima na pitanja o NATO integracijama, prikupljamo i od njih kroz jednu anketu informacije o tome kako su informisani, o čemu smatraju da znaju dovoljno, šta misle da trebaju da znaju bolje, kako bismo onda u saradnji sa političkim partijama potrudili se da odgovorimo na ta pitanja i da građanima ponudimo maksimalno informacija kako bi oni mogli u ovom pitanju da donesu jednu objektivnu informisanu odluku. Dakle, cilj nije kampanja, cilj nije propaganda, nego prosto razgovor sa građanima i informisanje. Kako očekujete interesovanje građana? Pa ja sam već pozitivno iznenađena obzirom da je hladno prilično, danas i da je loše vrijeme. Imamo već građane, oni su sad ovako izmaknu se kad dođu mediji, ali prilaze, pitaju. U svakom slučaju je pozitivno da vidimo šta misle ljudi na terenu, da se sve ne odvija kroz konferencije i okrugle stolove, nego da malo čujemo šta građani zaista misle o tome. Gospodine Periću, vi ste danas u Bijelom Polju ispred Pozitivne Crne Gore, stranke Pozitivne Crne Gore. Da li ste već imali priliku da razgovarate sa nekim sugrađanima? Da li su vas nešto već pitali kada je riječ o NATO integracijama, konkretno danas? Konkretno danas smo tek počeli, imali smo jedan, ajde da kažem, neformalan razgovor, ali to jeste svrha ove kampanje, da se u neposrednoj komunikaciji građanima da pruži informacije o tome šta daje, a koje su prednosti, koje su mane ulaska u NATO savez. Stav Pozitivne Crne Gore po tom osnovu je vrlo jasan, da je nama mjesto u tom društvu i da je to odluka koja, ponavljam, treba donijeti na racionalan način, sagledavajući prednosti i mane tog čina. Nažalost, imamo situaciju da je taj projekat do sada vođen komunikacijni projekat, odnosno komuniciranje sa građanima i kompletna komunikacijna strategija prije svega nije dobro osmišljena i na kraju nije dobro ni vođena. I sve se svodilo na neko, ajde da kažem, neku karavan logiku da se prave tribine, da se organizuju različite vrste događaja gdje građani ne dobijaju argumente za i protiv. Ne treba krivicu tražiti u građanima, krivicu treba tražiti oni koji su bili odgovorni za sprovođenje te kampanje. Očigledno je da je ta kampanja vođena pogrešna i da je nakon kampanje koju je vodila vlada Crne Gore stepen podrške na to upao. To je vrlo jednostavan zaključak. Kako to ispraviti i kako prosto da građani dobiju punu informaciju jedino direktnim kontaktom. Projekat CETA ide u tom pravcu. Mi smo se zbog toga i odazvali. Mi nismo ovdje da vršimo nekoga ubjeđivanje da treba ili ne treba, već da damo širu informaciju uz vrlo jasnu preporuku da mi smatramo da je dobra odluka zbog više aspekata ta da treba da budemo tamo iz ekonomskih i bezbjedonosnih i ekonomskih i političkih. Ali, kažem, tu smo da u neposrednom razgovoru sa građanima to i bliže pojasnimo. Gospodine Obradoviću, vi ste danas ovdje ispred Demokratske partije socijalista da govorite građanima o NATO integracijama. Kakav je stav vaše partije o toj problemi? Mi se zalažemo svakodnevno da Crna Gora uđe što prije članstvo NATO savez, iz razloga što je to zaista neophodno u Crnoj Gori, odnosno na području Balkana su se dešavali razni ratovi i vrijeme je da se jedno za sva vremena prestane sa tom negativnom politikom. Ratovi nikome ne donose dobro. Na taj način Crna Gora kad uđe u NATO savez bit će pod nekim kišobranom gdje će sigurno biti u potpunosti obezbijeđena.
A drugi razlog što to više nije vojni savez, nego sve više politički savez, čija je uloga i humana pored tih misija mirnodopskog karaktera, a znamo da je Crna Gora ušla u članstvo partnerstva za mir 29. novembra 2006. godine, sve više NATO snage pomažu u sprečavanju nesrećnih slučajeva i saniranju posledica od poplava, požara, elementarnih drugih nepogoda, katastrofa, zemljotresa, snijegova i tako dalje, i u tome je također ogromno značaj NATO snaga, NATO saveza. Dakle, svakog dana sve treba više pričati građanima o značaju NATO saveza, o pozitivnim i negativnim efektima. Ja mislim da ih isključivo ima puno više pozitivnih, kako bi oni dakle uvidjeli da to nije jedna vojna formacija koja želi nekog slučajeva da bombarduje, već da upotrebi silu isključivo kad to mora, da bi unaprijedila stanje demokratije u određenoj zemlji i da bi zaista širila mir i obezbijedila sigurnost svih građana. Crna Gora ima mnogo toga da ponudi i ukoliko želi da se investira u nju, onaj ko investira želi da ima sigurnost za svoj kapital, a na taj način ulaskom u NATO će sigurno to i biti, na taj način će se valorizovati svi potencijali Crne Gore i zaposliti i ljudi. Znači, jedno od osnovnih programskih opredjeljenja SDP-a je i ulazak Crne Gore i pristupanje NATO-u. To je okruženje koje garantuje mir, stabilnost, bezbjednost i neke osnovne civilizacijske vrijednosti, postiče ekonomski rast, direktne strane investicije i svakako na taj način utiče i na poboljšanje standarda građana. Tako da je, tu kažem, posebno što je učlanjenje u NATO dosta vezano, ne direktno, ali u svakom slučaju među zavisnosti sa učlanjenjem u Evropsku uniju. To su dva paralelna procesa i imamo iskustvo da sve zemlje koje su u zadnje vrijeme pristupile Evropskoj uniji su prije toga bile primljene u članstvo NATO, posebno iz ovog našeg okruženja, kažem, koje znamo bilo zahvaćeno ratnim dešavanjima i ta neka stabilnost, mir, kažem, i bezbjednost koju garantuje NATO ne može niko dugo da zamijeni. SDP daje jasnu i čvrstu podršku učlanjenju Crne Gore u NATO.